Poštovanje, pratite Fruškogorske vesti, ja sam Ružica Radić. Na samom početku pogledajmo i najvažnije vesti dana. Finalni radovi na izgradnji kotlarnice Solidarnost u blizini Rumskog doma zdravlja. 9. septembra, treća sednica Skupštine opštine Inđija. U Sremskoj Mitrovici je održana radionica Saznaj i prenesi. Dečija nedelja u sremskim opštinama. Drvo generacije zasađeno u Dušanovoj školi u Rumi. U Sremu sutra oblačno i sveže, mestimično sa kišom. Temperatura do 18 stepeni. Građani Rume u novu grejnu sezonu ulaze sa dve nove savremene kotlarnice na gas. Naime, nakon izgradnje kotlarnice na Tivolu, ovih dana izvode se finalni radovi i na izgradnji nove savremene kotlarnice Solidarnost, koju u celosti finansira opština Ruma sa 120 miliona dinara. Kotlarnica, koju je danas u društvu najbližih saradnika obišao predsjednik opštine Ruma Slađan Mančić, toplotnom energijom snabdevaće 29.000 kvadratnih metara stambenog prostora u okolini Rumskog doma zdravlja. Kako je rekao predsjednik Mančić, zahvaljujući ovoj zdravijoj tehnologiji, građani Rume imaće i čistije i jeftinije grejanje. Sve ovo pokazuje pre svega snagu naše privrede u našem gradu, pokazuje, rekao bih, i stabilnost našeg budžeta. Mi smo uspeli od decembra, kada smo počeli da gradimo kotlarnicu na Tivolu, evo sada ušli smo u oktobar, početak je oktobra, izgradili smo i kotlarnicu Solidarnost, ne samo što smo izgradili, nego smo 2 miliona eura isplatili iz našeg budžeta, iz naših sopstvenih sredstava, i pokazuje čvrst stav opštine da radimo na boljoj usluzi, na oporavku našeg javnog preduzeća, stambenog sa jedne strane, sa druge strane da građanima omogućimo kvalitetniju energiju, jeftiniju energiju i, ono što je najbitnije u svemu ovome, zdraviju energiju. Predsjednik opštine Ruma se prilikom današnjeg obilaska kotlarnice Solidarnost osvrnuo i na trenutno epidemiološko stanje u opštini, te istakao da je trenutno zabeleženo samo dva slučaja zaraženih virusom COVID-19 i da, kako se čini, ne postoji tendencija širenja zaraze, ali je apelovao na građane da i dalje budu oprezni kako do novog talasa virusa ne bi ni došlo. Mi trenutno imamo dva aktivna slučaja i to su ljudi koji nemaju tešku sliku, jednostavno ljudi koji su pozitivni na test koronavirusa. Ono što smo radili do sada, ako bude bilo potrebe, radit ćemo ili ćemo pojačati naše dejstva u smislu dezinfekcije, deljenja opreme i tako dalje, ali za sad nema neke prevelike opasnosti u smislu širenja ili pogoršanja situacije. Što se mene lično tiče, i dalje stoji apel građanima da svako povede računa o svom zdravlju, da svako povede računa da izbjegava velike gužve, na taj način štiti i sebe, ali i druge, ali svakako da ćemo, ako to bude bilo potrebno, preduzeti sve neophodne mere koje su u našoj moći i nadležnosti da neke neželjene efekte sprečimo. Za petak, 9. oktobar, zakazana je treća sednica Skupštine opštine Inđija sa ukupno 30 tačaka na dnevnom redu. Neki od njih odnose se na donošenje odluke o pravcu pružanja opštinskih puteva na teritoriji opštine Inđija, odluke o izmenama odluke o mreži javnih predškolskih ustanova na teritoriji ove opštine, kao donošenje rešenja o davanju saglasnosti na odluku o raspodeli dobiti javnog preduzeća za upravljanje putevima i parkiralištima Inđija put javnog preduzeća Inđija. U narednom periodu Agencija za ruralni razvoj opštine Inđija potpisat će ugovore sa mladim bračnim parovima koji su konkurisali za kupovinu kuće na selu. Kako je istakla Ivana Pejović-Ševrat, direktorica Agencije za ruralni razvoj Inđije, vladalo je veliko interesovanje za pomenuti konkurs koji je ove godine realizovan prvi put u saradnji sa lokalnom samoupravom. Mladi bračni parovi također će biti ispoštovani, imamo 7 prijava. Malo pre sam rekla, malo se to sve vremenski smo prolongirali iz razloga koji sam malo pre navela, vezano je za COVID-a, bit će u nekom, da kažem, narednom periodu, nekih 10 dana, urađena komisija i za njihove kuće, i oni će biti od strane predsednika dočekani u opštinu i sa njima će se obaviti, da kažem, svečano potpisivanje, jer ih ima 7. U organizaciji Novosadskog humanitarnog centra Ministarstva omladine i sporta i Kancelarije za mlade grada Sremska Mitrovica u gradu na Savi održana je radionica pod nazivom Saznaj i prenesi.
Radionica je namenjena mitrovačkim srednjoškolcima uzrasta od 15 do 16 godina, a za cilj je imala povećanje znanja mladih o reproduktivnom zdravlju. Opširnije u prilogu gradske M televizije. Kviz radionica pod nazivom Saznaj i prenesi održana je u gradskoj kući u Sremskoj Mitrovici. Predavanje na temu reproduktivnog i seksualnog zdravlja mladih, namenjeno mitrovačkim srednjoškolcima uzrasta od 15 do 16 godina, organizovali su Novosadski humanitarni centar i Ministarstvo omladine i sporta. Radi se o tome da smo mi došli na ideju još prošle godine i krenuli smo ove edukacije. Ispostavilo se da smo osmislili neki dobar ili malo drugačiji način edukovanja mladih, a to je kroz kviz radionice. Naime, težili smo negde da izbegnemo klasično predavanje gde mi dođemo i ispredajemo mladima šta je to reproduktivno zdravlje, šta to, kako to izgleda, šta je, treba da znaju. Došli smo na ideju da kroz kviz njih delimo u grupe i da kroz neka pitanja koja se tiču ne samo seksualnog i reproduktivnog zdravlja, nego teme kao što su ljubav, zaljubljivanje, rodne uloge u društvu i slično, pokrijemo sa jednom takvom kviz radionicom gde oni, takmičeći se sa timom koji je sa druge strane, negde dobijaju odgovore i objašnjenja na sve ove teme koje sam ja pomenula. Sremska Mitrovica jedan je od 15 gradova u kojima se radionica Saznaj i prenesi organizuje. Mitrovački srednjoškolci bili su veoma zainteresovani za učešće u radionici i tom prilikom su istakli da se o ovoj temi uglavnom informišu putem interneta, ali i da će im radionica svakako biti od koristi. Pa super je, mislim, većinu stvari smo znali, pojedinačni iz moje grupe smo znali da odgovorimo na sva pitanja. Radionica Saznaj i prenesi organizovana je u saradnji sa Kancelarijom za mlade grada Sremska Mitrovica. Kancelarija za mlade grada Sremska Mitrovica je organizovala današnju radionicu sa Novosadskim humanitarnim centrom. Akcenat je stavljen na prvu i drugu godinu srednjih škola, zato što je jako važno da čuju ovu temu, prvenstveno jer je nedavno i u samoj kancelariji potekla na neki način inicijativa da se sprovede jedno predavanje o maloletničkoj trudnoći, tako da se to savršeno uklapa u današnju radionicu. Ovaj projekat podržan je od strane Populacionog fonda Ujedinjenih nacija, a osim povećanja znanja mladih o temi reproduktivnog i seksualnog zdravlja, krajnji cilj je i podsticanje interesovanja mladih za dodatnu edukaciju, kako bi u narednom periodu mogli postati vršnjački edukatori. U osnovnu školu Heroj Janko Čmelik, Stara Pazova, stigla je donacija u vidu 3D štampača. Pomenuti štampač donacije je Matice Slovačke u Srbiji, a Pazovačka škola jedna je od 7 obrazovnih ustanova koje su dobile 3D štampače, pomoću kojih se prave viziri. Osnovna škola Heroj Janko Čmelik, osim izuzetne saradnje sa Nacionalnim savjetom Slovačke nacionalne manjina, ima izuzetnu saradnju sa Maticom Slovačkom u Srbiji, koja nam je iz donacije Slovačke republike obezbedila jedan 3D štampač pomoću koga se štampaju zaštitni viziri koji će koristiti učenici i nastavnici naše škole, ali također želim da naglasim da ovaj 3D štampač će se izuzetno koristiti u nastavi tehnike i tehnologije i informatike. U okviru Dečije nedelje, koja se obeležava od 5. do 11. oktobra pod sloganom Podeljena sreća dva puta je veća, već tradicionalno, Narodna biblioteka Dositej Obradović iz Stare Pazove obeležit će druženjem sa predškolcima i prvacima koji će tokom posete biblioteci dobiti i članske karte. Podsjetimo, organizacioni pokrovitelj Dečije nedelje je humanitarna organizacija Dečije srce uz podršku Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. A nizom kreativnih aktivnosti u svim školama na teritoriji Rumske opštine obeležava se Dečija nedelja. Teme su raznolike, maštovite, ali i ekološki odgovorne. Tako je i u osnovnoj školi Dušan Jerković u Rumi. Aktivnosti su svakako u skladu sa ovogodišnjim motom Dečija nedelje, podeljena sreća dva puta je veća. A danas u okviru dana posvećenog ekologiji i očuvanju i ulepšavanju životne sredine, prvaci Dušanove škole posadili su drvo generacije, dok su stariji osnovci bili zaduženi za ulepšavanje, te su sadili cveće u školskom dvorištu. U petak će učenici ove škole od 1. do 4. razreda učestvovati u još jednoj akciji i tom prilikom u vazduh će biti pušteni baloni sa željama.
U okviru Dečje nedelje imamo čitav niz aktivnosti. Danas je treći dan i odnosi se na zaštitu životne sredine. Imamo isplanirane 4 aktivnosti, međutim neke od ovih samo koje smo odradili trenutno u ovom momentu jeste sadnja drveta. To je drvo generacije. Zamišljeno je tako da učenici prvog razreda zasade drvo koje će biti simbol njihove generacije, a cilj svega toga jeste da se od malih nogu neguje taj neki pozitivan stav prema prirodi i prema životnoj sredini, ali isto tako, pošto su to đaci prvaci, zamisao je da oni stvore osjećaj pripadnosti prema našoj školi i njihovo međusobno povezivanje. To je ostvareno kroz saradnju sa komunalcem iz Rume. Druga aktivnost se odnosi na ulepšavanje dvorišta i slogan za tu aktivnost je "Uz miris cvijeća, znanja sve veća". Zamišljeno je tako da učenici od 2. do 4. razreda zasade cvijeće kojim će se ulepšati naše školsko dvorište u cilju prosto da budu motivisani, budu aktivniji i naravno, bit će bolji rezultati. U nastavku vesti pogledajmo i kako nas vreme očekuje narednih dana. Još jednom za kraj i vesti dana. Finalni radovi na izgradnji kotlarnice Solidarnost u blizini Rumskog doma zdravlja. 9. septembra, 3. sednica Skupštine opštine Inđija. U Sremskoj Mitrovici je održana radionica "Saznaj i prenesi". Dečija nedelja u sremskim opštinama. Drvo generacije zasađeno u Dušanovoj školi u Rumi. U Sremu sutra oblačno i sveže, mestimično sa kišom, temperatura do 18 stepeni. Hvala na pažnji, pratili ste Fruškogorske vesti. Ostanite uz program televizije Fruška Gora.